posle nekih audio biblioteka koje smo radili specijalizovano za osobe sa invaliditetom, prvo za one koje ne vide, a kasnije za druge. Na pragu smo i vrlo ozbiljnih primjena i prepoznavanja govora. Sada je aplicirano kod Pokrajinskog sekretarijata za jedan projekat koji se zove Centralna audio biblioteka Univerziteta u Novom Sadu, gdje ćemo praviti jednu potpuno paralelnu biblioteku, klasičnoj univerzitetskoj biblioteci sa audio sadržajima kojima će studenti pristupati preko svojih telefona, u autobusu umjesto muzike preslušati neke lekcije koje nisu stigli da pročitaju. Alfanum je polako izašao iz okvira južnoslovenskih jezika, što je predstavljalo u ovim uslovima ekonomije izvesnu stegu za jedno tako perspektivno preduzeće koje okuplja najbolje mlade studente i saradnike, tako da sada sarađuju sa kompanijom Speech Morphing Incorporation iz Sjedinjenih Američkih Država i rade na morfingu govornog signala. To bi u prevodu značilo da, na primjer, se snimi vaš glas 10-15 sekundi i vi čujete odjedanput kako mašina čita na nekom jeziku vašim glasom. To će se koristiti sutra i sa prevodiocima govora, pa, na primjer, kad razgovarate sa nekim u Kini, taj Kinez neće slušati odavde iz Evrope uvek jedan te isti sintetički govor na srpskom jeziku, nego će svaki taj govor biti obojen emocijom, bojom glasa originalnog govornika. To će se koristiti u filmskoj industriji, kod titlovanja filmova, tako da ne morate uvijek da slušate one naratore i spikere, nego da čujete originalni glas pravog spikera, ali koji govori sasvim drugim jezikom. Na TEDx konferenciji uvijek bude nekih novih informacija, svako čuje nešto novo, nauči, razmene se iskustva, mišljenja, okupljaju se radoznali mladi ljudi, postavljaju interesantna pitanja, tako da je to uvijek inspiracija i za predavače i za posetioce.